Nedopustivo je da i ovu godinu završavamo bez usvojenog zakona o budžetu za sledeću godinu. Sramota je da budemo jedina zemlja u Evropi bez budžeta, istakao je Nenad Nešić, predsednik DNS-a i poslanik u Parlamentarnoj skupštini Bosne i Hercegovine. Nešić je podsjetio da je Evropski parlament prije neki dan usvojio sedmogodišnji budžet Evropske unije za period od 2021. do 2027. a budžeta BiH za sljedeću godinu nema ni na vidiku i upitao. Šta je sprečilo Savet ministara da sačini predlog i dostavi ga na usvajanje predsjedništvu BiH? Koji su to poslovi bili važniji od ovog koji je za Savet ministara najvažniji? Ako se ovako neodgovorno smatra Nešić odnose prema najznačajnijim obavezama, možemo samo zamisliti kakav je odnos prema ostalim pitanjima. Kako Savet ministara misli da se bori sa ekonomskom krizom, a da nema usvojen budžet? O kakvoj pomoći i podršci privredi možemo govoriti u uslovima privremenog finansiranja? Nešić dalje ističe da nije problem u institucijama, već u ljudima na čelu tih institucija. Budžet za odlazeću godinu usvojili smo 29. jula, a kako se ponaša Savet ministara, bit će uspeh ako budžet za 2021. usvojimo u avgustu. Sve ovo govori da nije problem u institucijama, već u ljudima koji vode te institucije. Zato podlačim, vreme je za promene, poručuje Nenad Nešić. Predsjednik DNS-a naglašava da neodgovorni ljudi ne mogu odgovorno obavljati povjereni im posao, te da je to svima već postalo jasno.